U zimskim mesecima, kada je sezona loženja, dolazi do povećanih koncentracija zagađujućih materija. Tome doprinose i meteorološki uslovi, niska temperatura, povećana vlažnost i povećani atmosferski pritisak. Ima dana kada je koncentracija zagađujućih materija povećana, ali situacija nije zabrinjavajuća, kaže dr. Stanojković. Na teritoriji grada Vranja vršimo kontrolu kvaliteta vazduha na dva merna mesta, ovdje u Zavodu za javno zdravlje i u osnovnoj školi Svetozar Marković u Vranju. U dogovoru smo da uskoro počnemo da vršimo kontrolu kvaliteta vazduha na još tri merna mesta. U dogovoru sa gradom Vranje vršit ćemo kontrolu kvaliteta i u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Vranju, zatim u preškolskoj ustanovi Neven i u osnovnoj školi Predrag Deverčić u Vranjskoj Banji, tako da ćemo imati bolju sliku kvaliteta vazduha u gradu Vranju. Kada se radi klasa, kategorija kvaliteta vazduha u Vranju, do sada smo imali uvek prvu kategoriju kvaliteta. To radi Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Vranje je uvek imalo prvu kategoriju kvaliteta vazduha. Uglavnom imamo povećane koncentracije na mernom mestu u Zavodu za javno zdravlje veći broj dana u odnosu na merno mesto u školi, s obzirom da je ovde blizu centar grada, da je veća frekvencija saobraćaja u odnosu na osnovnu školu Svetozar Marković. Izvori zagađenja vazduha su procesi sagorevanja fosilnih goriva u kućnim ložištima, kotlarnicama, procesi u industrijskim prostorijama i izduvni gasovi saobraćajnih vozila. Svaka od zagađujućih materija ima specifičan mehanizam delovanja na zdravlje ljudi. Najčešće dolazi do nadražaja respiratornih puteva, otežanog disanja, kašljanja, osjećaja stezanja u grudima, suzenja očiju, pojačane sekrecije iz nosa, kaže doktorka i dodaje da se ne očekuje povećanje koncentracije zagađujućih materija na području grada do oktobra.